Pozdrav, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Sila Turkoglu se brzo vratila u Istanbul zbog snimanja Sirije, koja će biti emitovana u petak. Sudska odluka u vezi Sirije, Šerbet od brusnici, koja je suspendovana. Napokon su stigle dobre vijesti. Okružni sud u Ankari ukinuo je odluku koju je donio Rutuk. Sirije Šerbet od brusnici će se ponovo okupiti sa publikom ove sedmice, nakon dvonedeljne pauze. Faruk Turgut također je podijelio ovu vijest na svom Twitter profilu. Sa ovom viješću započeti su radovi koji su zaustavljeni. Bit će sutra nastavljeni. Očekuje se da će Sila Turkoglu biti u Izmiru zbog praznika. Sila Turkoglu se vratila u Istanbul, ali međutim to nije potpuna pobjeda, sud još nije donio konačnu odluku. Zakonski je postupak obustave izvršnog postupka tokom faze odlučivanja. Međutim, vrijeme preostalo za sudsku stranku i blizina opštih izbora u zemlji može odužiti sudski proces. Ako se ovaj proces oduži, finale sezone moglo bi se provesti bez primjene kazne za preostale tri epizode. Veliki pozdrav!